predstavanje novina ili informisanje putem portala česta je jutarnja navika uz kafu ili doručak. Aktualne naslove čitamo i komentarišemo i mi. A to ovog jutra radimo sa profesorom Nebojšom Vučinićem. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Pa kako ste nam jutro? Pa dobro, ja nisam nikako baš rano da ustajem kao i vi. Vi ste rano ranioci, ja sam penzioner. Ali dobro, nadam se da ćemo se... Sve će to biti kako treba, sigurna sam. Kako obično prelistavate štampu, informišete se ujutro s obzirom na to da niste rano ranilac? Kako to obično kod vas funkcioniš? U koje doba obično to kreće? Iskreno govoreći, poslije 10 sati počinjem da prvo pregledam ove portale na telefonima, onda redovno uzimam redovno Pobjedu i Dan redovno u štampanoj formi. Jer ipak novine su novine, bez obzira koliko su ove digitalne tehnologije napredovale. Navika je navika, tako da nezamisliv bi mi bio dan bez da ne pregledam Dan i Pobjedu u štampanoj formi. A imate li vremena za to, s obzirom na to koliko ste obaveza imali tokom radnog vijeka i iskustva? Jeste li imali konstantno isto vrijeme za prilistavanje novina i informisanje uveć? Jesam, i to je interesantno. Recimo, dok sam bio u Strasburu 10 godina, to je relativno dug period, znači svako jutro prije nego što bi počeo redovne sudske aktivnosti preko ovih portala i preko interneta bi pregledao novine iz Crne Gore, sve novine iz Crne Gore, da znamo čemu se radi, šta se dešava, kako javno mijenje reaguje na različite stvari i sl. Eto, dotakli smo se vaše struke. Eto, kao profesor pravnog fakulteta i kao bivši sudija Evropskog suda za ljudska prava, da prokomentarišemo nekako generalno, da li je Crna Gora napredovala u oblasti poštovanja ljudskih prava? Pa ovako, dosta kompleksno pitanje. U jednom periodu Crna Gora je zaista napravila značajan iskorak na planu ljudskih prava. O tome najbolje govori i praksa Evropskog suda. Nije bilo mnogo presuda u kojima je nađeno kršenje, niti su to, sem određenih izuzetaka, kad je u pitanju pitanje torture i nečovečno ponašanje, nije bilo nekih težih kršenja ljudskih prava. Sada je situacija veoma kompleksna, veoma ambivalentna, jer u velikoj smo političkoj, a evo kako stvari pokazuju i bit ćemo vrlo brzo u ekonomskoj krizi, a to nije povoljna atmosfera, to nije povoljan kontekst za poštovanje ljudskih prava. Tako da u sadašnjoj situaciji mogu da kažem da srećom nemamo još uvijek nekih masovnih i sistematskih kršenja ljudskih prava, ali imamo, rekao bih, značajnih problema u kontekstu poštovanja ljudskih prava, jer ljudska prava ne treba, kako se to uobičajeno smatra, tretirati samo kao individualna, subjektivna, javna prava, već prije svega kao primarna ograničenja državne vlasti. Jer znate, u svakom ustavu imate dva osnovna dijela, imate onaj dio o ljudskim pravima, imate dio organizaciji vlasti, to se nalazi u korelaciji. Tako, kad se pomene koncept ljudskih prava, onda se prije svega misli na mehanizme za ograničenje i kontrolu vlasti da bi se ostvarile tekovine demokratskog društva. A da li smo napredovali u stepenu demokratije? Da li se građanin može osjećati sigurno u našoj zemlji? Eto, imali smo, nažalost, u prethodnom periodu slučaj Šejle Bakije koji je pokazao da sistem možda nije funkcionisao kako bi trebalo. Nažalost, mnoge stvari se ponavljaju. Nikako da ne naučimo nešto iz iskustva. Evo, taj slučaj koji ste pomenuli u vezi nasilja sa ženama zaista je jedan eklatantan i veoma negativan primjer. Mislim da institucije nisu adekvatno reagovale. Mi smo prošle godine uradili sa ombudsmanom, uradili smo jednu studiju koja se doduše odnosi na prekršajne aspekte nasilja u porodici, ali tu smo pomenuli i krivično-pravne aspekte. Dakle, u svim malo složenijim, u svim slučajevima težeg nasilja, čak relativno težeg nasilja, to treba tretirati kao krivično djelo, a ne kao prekršaj. Dakle, u tom kontekstu još nismo ni približno ostvarili one evropske standarde, mada se ovakve stvari dešavaju, nažalost, nije to opravdanje, ali to je realnost i u najdemokratskijim i najcivilizovanijim državama svijeta. Tako je.
Eto da pređemo možda na dnevno-političke događaje. Vjerujemo da nam to svima nekako kroji kapu. Koliko gubimo, kako kažu vladajućim partijama, u ovom raskoraku zbog tužilačkog savjeta? Šta vi mislite? Značajno gubimo. Nažalost, tužilački savjet, i jer sam ja svojevremeno iznio određene kritike, i to ne beznačajne, na rad tužilaštva, s pravom, ali pitanje tužilačkog savjeta, izbora tužilačkog savjeta je politizovano u dnevno-političke svrhe. I tu mislim da ova vladajuća struktura pokazuje da nije iskreno orijentirana, mislim partije koje čine sada većinu u Skupštini, koje čine vladu, da nisu iskreno opredjeljeni vladavini prava. Jer da su iskreno opredjeljeni konceptu vladavine prava i poboljšanju rada, ja se slažem apsolutno svim onim kritičarima da tužilaštvo mora mnogo bolje, efikasnije da radi. Evo, vidjeli smo ovaj primjer ove nesretne žene iz Tuzi koja je ubijena u porodičnom nasilju. Dakle, da je njima iskreno stalo do toga da se ostvari vladavina prava i da tužilaštvo djeluje na adekvatan način, onda bi se i te kako dogovorili oko izbora članova tužilačkog savjeta. Nažalost, kažem, to služi za dnevno-političku politizaciju. A kako vi kao pravnik gledate na globalnu aferu Pandora papiri? Pa ja sam, mislim, dao sam izjavu za Glas Amerike baš onaj drugi dan pošto su izašle te informacije. Aferu treba dobro ispitati. Mene je to, da odmah da kažem, neprijatno me iznenadilo kad sam saznao da je tamo i naš predsjednik države i njegov sin, jer mislim da nema potrebe, najmanje od strane nekoga koji je na visokim političkim funkcijama, da ide, ako se želi baviti biznisom, da ide u offshore zone, jer naš sistem je toliko liberalizovan, hoću reći neoliberalizovan, sa veoma niskim porezima, da se omogućavaju zaista ovdje i ekstra profiti. Dakle, u tom kontekstu, pa samo po sebi, djelovanje kroz offshore i te poslovne operacije nisu nelegalne. To nije nelegalno. Ali je drugo pitanje koliko je to moralno i politički prihvatljivo, naročito ako se pominju visoki državni funkcioneri i dužnosnici. Dakle, u tom kontekstu apsolutno podržavam sve ove napore da se to ispita, prije svega od strane ovog tijela protiv ove komisije protiv korupcije, a onda i od tužilaštva. Jer znate, u offshore kompanijama, u tom sistemu poslovanja djeluju, odnosno bave se poslovnim operacijama najbogatiji ljudi svijeta. Najbogatiji ljudi svijeta, vidite samo u listu. Dakle, u tom kontekstu treba ispitati, bez obzira što sad na prvi pogled tamo nema nikakvih operacija, nikakvih poslovnih aranžmana, ali zaista to treba detaljno ispitati i od strane ove agencije protiv korupcije i od strane tužilaštva. Dakle, jer onaj ko se bavi poslovnim operacijama kroz offshore zone, tako barem praksa pokazuje, a to i Tony Blair izjavio, čija je supruga bila uključena u te poslove, jer prije svega ima za cilj da ne plati ili da plati u veoma smanjenom obimu poreze. Dakle, tu već eventualno se može naći. Ali kažem, ne smijemo ništa da prejudiciramo, jer to nije nelegalna djelatnost. Koliko je prihvatljiva sa druge strane društvene, političke, moralne, to je drugo pitanje. Ali svakako podržavam sve napore i tužilaštva i ove agencije protiv korupcije da se to do kraja ispita. Moje mišljenje je da nijedan građanin Crne Gore, znači ni ti najveći biznismeni ili tajkuni, kako ih ovdje zovemo, ne bi trebali da se bave poslovima u offshore zonama, preko offshore ovih destinacija, jer, kažem, ovaj naš sistem je toliko neoliberalizovan, sa veoma malim porezima koji svakome omogućava visoke profite, sticanje visokih profita. A koliko društvo gubi zbog očitog gubljenja vremena, zbog nesuglasica u vladajućoj koaliciji? Ne donose se zakoni, već se konstantno govori o sudbini aktuelne vlade. Evo, upravo sam vidjela u dnevnim novinama, pa sigurno i centralna vijest, Ranko Đonović, politički analitičar, mržnja je stvorila ovu vlast, mržnje će i ubiti. Kako komentarišete ove navode? U principu ova vlast je koncentrisana da
opstane do narednog dana, tako bih se izrazio. Znači, ona se uopšte ne bavi aktuelnim, prije svega ekonomsko-socijalnim, ako nešto pokušavaju, ali na nivou jednog veoma primitivnog populizma, pokušavaju nešto da urade, oni se ne bave onim stvarima zbog kojih je jedna relativna većina građana Crne Gore glasala za njih, a to je borba protiv korupcije, organizovanog kriminala, nepotizma, svih onih negativnosti koji su rezultat 30-godišnje nekontrolisane i neograničene, nesmenjive vlasti DPS-a. Oni se apsolutno ne bave tom problematikom. Društvo itekako gubi. Umjesto da se koncentrišu na ekonomsku i zdravstvenu problematiku, oni se bave ovim pitanjem kako će preživjeti sljedeći dan. A, eto, pomenuli ste negdje ranije u toku gostovanja s početka i ekonomsku situaciju. Vidjela sam jedan zanimljiv naslov također u dnevnim novinama. Počelo dostavljanje rješenja za dječji dodatak, stiglo više od 36.000 prijava. Kako to vidite? Jeste li zadovoljni negdje? Pa dobro, dobro. To pitanje se rješava, to je veoma značajno socijalno-ekonomsko pitanje. Ja sam tu od početka zastupao, jer pazite, u domen ljudskih prava ne spadaju samo građanska i politička prava, nego je ekonomska, socijalna i kulturna. To je veoma bitan aspekt ljudskog života i ljudske egzistencije. Ja pozdravljam te inicijative. Tu s tim što sama konkretna rješenja mogu biti predmet kritike, jer zna se u ovim evropskim državama, članicama Evropske unije, zaista ko i pod kojim uslovima ima pravo na dječji dodatak u zavisnosti od prihoda kojima raspolaže i u zavisnosti od broja djece koje porodica ima. Ali u svakom slučaju da tu treba i dalje raditi na popravljanju ekonomsko-socijalnog položaja naših građana, naročito porodice, jer vidite, posljednji podaci govore da je natalitet negativan. Znači, izgleda da nam neće biti dovoljne ove srpsko-crnogorske konfrontacije, nego i zbog neadekvatne ekonomske i socijalne politike pitanje koliko će da opstane Crna Gora i kako će da se reprodukuje. Tako je. A više od godinu dana nakon promjene vlasti, u kojim oblastima smo napredovali, u kojima nijesmo, šta vi mislite? Pa ja mislim da neki značajan napredak nije ostvaren u nijednoj oblasti. Da je čitav ovaj period funkcionisanja ove nove vlade sa novom većinom, kao što smo prethodno kazali, opterećen tom njihovom težnjom da po svaku cijenu ostanu na vlasti i da izbjegnu što je moguće duže nove izbore. Tako da ja ne bih, jako su, vidite ono zaduživanje veliko koje je bilo na početku mandata vlade, koje je još uvijek ostalo nerazjašnjeno. Dakle, javnost nije detaljno upoznata kako je to za 2-3 dana takav aranžman od blizu milijardu eura postignut. Dakle, do drugih stvari, turistička sezona je ove godine bolja bila zahvaljujući, ali smo platili i tu cijenu velikim brojem umrlih sada u ovoj fazi epidemije, ali ono što je, ja nisam ekonomista, ali kažem, bavim se, ljudska prava su i tekako važna, ekonomska, socijalna i kulturna prava. Osnovnu stvar koju ova vlada gdje je promašila, da kažem, temu, jeste pitanje restrukturiranja crnogorske ekonomije i privrede. Jer je epidemija pokazala da zasnivanje samo na turizmu i na uslugama apsolutno je neodrživo. Dakle, vlada je morala već da napravi, ako je zaista želi boljitak svim građanima, bolji život, veći standard, evropske standarde, je morala da napravi princip, jer je DPS počeo o tome da razmišlja, ali veoma kasno, kad je već izgubio vlast, o restrukturiranju crnogorske privrede i razvoju realne ekonomije u Crnoj Gori. Ne, dakle, ekonomije koja neće se samo bazirati na turizmu i na uslugama. Tema rekonstrukcije vlade također je uvijek u fokusu javnosti, pogotovo u posljednje vrijeme. Pregovori o rekonstrukciji vlade i dalje bez pomaka. Premijer ne gleda blagonaklono na zahtjeve da lideri Demokratskog fronta uđu u izvršnu vlast. Krivokapić neće ni Mandića u vladi. To je na naslovnoj strani pobjede. Kako vi vidite sve ovo? Vidite što je interesanta, što je jedna od osobenosti ove faze razvoja, da kažem pod navodnicima, parlamentarne demokratije u Crnoj Gori, da unutar vladajuće strukture imate mnogo veće protivurečnosti nego između opozicije i vlasti. Ja mislim da tu nikakvog pomaka neće biti. Ovdje je veoma indikativno, ne znam da li je to objavljeno, ova informacija o tome da Abazović i
još neki ministri idu u Sjedinjene Američke Države. Ovi da su pozvani, što nije slučajno da će se sastati sa ovim gospodinom Escobarom, koji je, mislim da je to juče bilo objavljeno, to je veoma indikativno, jer očigledno, bez obzira na, što bi se reklo, na volju naroda, na rezultate izbora, ipak u evropskim državama je veoma rijetko, koliko god dobije ta ekstremna desnica na izborima, da neko uđe u vladu ili dobije neki značajni resor. U tom kontekstu dio DF-a, ne kažem čitav, dio DF-a je percipiran od strane međunarodne zajednice i glavnih ovih svjetskih sila, je percipiran kao jedna ekstremno desničarska organizacija koja ne bi trebala da uđe u vlast. Tako da to me uopšte ne čudi. Mislim da tu neće biti nikakvih pomaka i da je jedini izlaz biti novi izbori. A eto, kao nekadašnji službenik, pa na neki način slobodno možemo reći evropske administracije, kako vidite ovaj očiti skepticizam u Briselu kada je riječ o proširenju? Pazite, Evropska unija ima velikih problema sama sa sobom. I mi to još uvijek ne percipiramo dovoljno. Pitanje ovih, da kažem pod navodom, otpadničkih država, odnosno vlada, kao što su Mađarska, kao što su Poljska, koje očigledno promovišu jednu anti-evropsku agendu. Znači, Evropska unija ima veliki problem i sa svojim sopstvenim članovima, koji su pošli krajnje desno. Vidite, posle ove poslednje odluke Ustavnog suda u Poljskoj o primatu unutrašnjeg prava nad pravom Evropske unije, bile su velike demonstracije u Poljskoj. Dakle, u tom kontekstu skepticizam vidim da jednostavno Evropska unija ne smije više da se igra sa tim, da prima države koje imaju ovakve probleme kao što imaju države u našem regionu, gdje umjesto Evropske, mislim, evropska retorika je jedna čista propaganda, retorika. Suština je ovdje u velikodržavnim projektima. Jednostavno, Evropska unija neće sa tim da se bavi, da gasi ove požare koje mi sami treba da gasimo. S druge strane, pitanje ove države, Crna Gora je bila napredovala u tom administrativno-upravnom smislu, odnosno u smislu ispunjavanja onih zakonskih uslova prihvatanja aki komunitera, jeli kroz domaći pravni sistem, najbolje je bila. Međutim, očigledno da, pored svih proklamacija, da ova vlada de facto ima jednu anti-evropsku i anti-atlantsku agendu. Pomenuli ste, eto, kratko za kraj da prokomentarišemo i zdravstvenu, odnosno epidemiološku situaciju u zemlji trenutno. Kako ocjenjujete stopu vakcinacije u našoj državi? Evo, čak i osvrt u pobjedi. Duško Mihajlović, korona razara porodice, država ćuti. Pa, da vam kažem, i tu je mnogo više proklamacija i parola nego aktivnog djelovanja u cilju suzbijanja virusa i širenja epidemije. Vidite ovaj talas kako je Crna Gora pogođena. Imali smo tu relativno dobru, da kažem, turističku sezonu, ali smo veoma veliku cijelu. Vidite, nema dana ispod 5-6 umrlih od korone. Mislim da postoje neki sistemski propusti u zdravstvenom sistemu, iako je ogromna propaganda u cilju vakcinacije, ali mislim i to je dosta na nivou parola i proklamacija, jer još uvijek nije vakcinisana, koliko znam, polovina stanovništva. Otprilike, da bi se stekao imunitet, treba otprilike 3/4 stanovništva da se vakciniše. Sada je i kampanja za primanje treće vakcine u odnosu na ove starije građane, odnosno građane koji imaju neka sistemska oboljenja, što je svakako dobro. Ali, znate, i u tom domenu je vlada bila veoma protivurječna. Promovisala je određene i zalagala se za određena pravila ponašanja, a sa druge strane i sami su kršili ta ista pravila ponašanja pojedini visoki predstavnici vlade i vladajućih struktura. Dakle, mislim da su te kritike koje su iznešene apsolutno opravdane u odnosu na funkcionisanje zdravstvenog sistema u borbi protiv COVID-a. Hvala vam što ste komentarisali našu dnevno-političku, ali i drugu društvenu izbilju. A također želim da se zahvalim posebno što ste izdvojili vrijeme za nas, obzirom na to da ovo nije
doba dana u kojem vi volite da funkcionišete. Dobro, malo ozbiljno, malo šali. Hvala, naravno. Hvala najljepše. Ja gledam ovaj jutarnji program, ali ga gledam poslije podne kad se vrši repriza. Jeste. Neki način nađete da nas odgledate. Hvala redom, što pratite. Hvala molim, još jednom. Molim i drugi put. Zahvaljujem vam na pozivu.